Zbog teške epidemiološke situacije, opšta bolnica u Novom Pazaru ponovo je potpisala ugovore o saradnji sa volonterskom organizacijom Volonteri 020. Direktor opšte bolnice, dr. Miho Mahmutović, ocenio je da su volonteri dali nemerljiv doprinos tokom prethodna tri talasa koronavirusa i da su rezultati njihovog rada bili vidljivi. Mi sa njima smo i prošle godine imali saradnju tokom talasa koronavirusa ovdje u Novom Pazaru. Imali smo divnu saradnju sa njima, to su mladi ljudi koji su pomagali u pomoći, dakle se odnosila u više segmenata, ali najveća njihova pomoć je bila tu da usmeravaju pacijente koji dobiju uput, da pomažu ljudima, da budu na ulazu, da se nađu bilo kad, da kad stiže neka oprema pomažu. Uglavnom, velika i značajna pomoć volontera zdravstvenim radnicima ovde je dala bila dobre rezultate. Evo sad smo ponovo dogovorili saradnju jer kao što vidite ponovo je porastu broj pacijenata. Trenutno u Novom Pazaru ima 95 pacijenata na hospitalnom lečenju i svi su srednje teške i teška klinička slika. Očekujemo naravno da ovaj broj raste, ali se nadam da ćemo uspešno odgovoriti na ove izazove. Mi smo tu od početka pandemije, prvog, drugog, trećeg, pa i ovog četvrtog talasa. Stojimo na raspolaganju opštoj bolnici u pomoći na svim nivoima. Sve što bude bilo do nas, mi smo tu. U bilo koje doba dana noći mi smo tu da izađemo u susret kao opštoj upravi, tako i bolnici.